U sinoćnjem dnevniku objavili smo prvi dio priče o ugrožavanju osnovnih ljudskih prava mještana sela oko Livna. Kompanija Lara Natural, bespravno dobijenom koncesijom, navodno istražuje podzemne vode, a sve su prilike podzemne zalihe urana kojima je svjedoče bivši uposlenici danas zatvorenog rudnika Trušnica, ovaj dio države itekako bogat. Čak je i kantonalno pravobranilaštvo navelo da je koncesija firmi data suprotno propisima, pa se postavlja pitanje kako je resorno ministarstvo predložilo, a vlada kantona 10 prihvatila prijenos koncesije sa firme Džeko na firmu Lara Natural. Upravo o odnosu vlasti, ali i peticijama za i protiv bušenja ćemo u večerašnjem drugom dijelu priče. Otkrivamo i ko su regionalni politički moćnici koji lobiraju za nastavak bušenja. Kenan Ćosić. Ovo je zgrada u kojoj je sjedište vlade kantona 10, također i ministarstva privrede kojem je na čelu Dijana Puzigača. Danima smo pokušavali stupiti u kontakt sa ministricom, no bezuspješno. Na telefone navedene na zvaničnoj stranici ministarstva javila nam se 11. oktobra sekretarka ministarstva izvjesna Katica Radoš Drmić, te nam rekla da pošaljemo mail sa upitom na koji ćemo dobiti odgovor. To smo i uradili, te naveli da bismo željeli adekvatnog sagovornika iz ministarstva, ministricu Puzigača ili nekoga od pomoćnika, ko nam adekvatno može govoriti na temu koncesija za crpljenje podzemnih mineralnih voda koje su date firmi Lara Natural, te protestima građana pojedinih livanjskih sela. Na mail niko nikada nije ni odgovorio, ani sekretarka Radoš Drmić nekoliko dana se nije javljala na telefon. Kada se konačno javila 13. oktobra, rekla je da je mail proslijeđen u proceduru, te da puno novinara čeka i da stanemo u red. Ako je suditi po zvaničnoj stranici ministarstva, posljednja aktivnost ministrice Puzigača, vrijedna pažnje, medijske, bila je još 23. septembra, dakle prije više od mjesec dana. Tokom našeg posljednjeg razgovora sa Radoš Drmić, drsko nam je poručila da nema pojma o kojem mediju se radi. Na naše pitanje da li je moguće da ne zna za list oslobođenja, star gotovo 80 godina, rekla je da nema pojma. Nije ni problem, iako se oslobođenje može regularno kupiti svakodnevno na prodajnim mjestima u Livnu. Hvala puno. Naravno, centar grada Livna, trafika u centru grada i oslobođenje na trafici u centru grada. Problem je taj što očito ministrica i njena sekretarka više nego jasno biraju medije za koje govore, a za koje ne govore. Jasno je to iz činjenice da o istoj temi nisu željeli govoriti ne za neke druge medije sa sjedištem u Sarajevu. Komentar ove priče pokušali smo dobiti i od premijera kantona 10 Ivana Vukadina, ali nam je on rekao da ne može govoriti jer je navodno na putu. Najvažnije za napomenuti jeste da su Vukadini, Puzigača i itekako odgovorne osobe za ovu priču, jer je koncesije dala upravo kantonalna vlada. Upravo na to nam je pažnju usmjerio advokat kompanije Lara Natural, Slaven Lukić, poručivši u pisanoj komunikaciji, između ostalog, da su o predmetu odlučivali Ministarstvo privrede i vlada kantona 10, te da bi oni trebali dati informacije. Građani koji su protiv bušenja pisali su i peticiju nadležnim federalnim, kantonalnim i lokalnim institucijama, ali i OHR-u, ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini, te delegaciji Evropske unije. Traže pomoć, hitnu obustavu radova i zaštitu osnovnih ljudskih prava. Peticiju je potpisalo više od 240 mještana ugroženih sela. Ljudi su vlastoručno svaku peticiju potpisali, međutim tu ima druga strana koja je uža rodbina od izvođača. Oni žele srušiti nas, žele srušiti neke pojedince koje se bore za nas. Znači oni su tu svoju peticiju potpisali kompjuterski, niko nije vlastoručno. Peticija, odnosno saopćenje mještana koji podržavaju radove, sadrži imena 55 osoba, bez potpisa, otkucana je na računaru, a ono što odmah upada u oči jeste da se, sudeći po prezimenima, radi o 7 porodica, među kojima su najbrojniji oni sa prezimenima Čubela, Džeko i Marelja. Jedan od Čubela koji su potpisali saopćenje, Milan Čubela, pristao je govoriti za O kanal. Što se tiče Larijeve, mi smo prije, u 2018. godine su ti investitori došli i oni su tražili da će raditi, oni su naslijedili koncesiju od jednoga Džeke. I oni su tražili sastanak sa naša dva sela, tu je znači selo Potkraj i Megdan i zaseok Jan Krivić. Međutim, ja sam osobno obavijestio te predsjednika udruge, ove, kako se zove udruga, Turani, njega obavijestio Krivića ovoga, da dođe na sastanak, međutim, on nijedan nije htio doći na taj sastanak. Znači, oni su doveli te inženjere da kompletno predstave
da predstave tu situaciju, šta će se raditi, kako će se raditi, međutim oni to nisu došli. Još jedan put su pozivani, nisu došli. Znači dva puta je pozivano, nisu nikako htjeli doći. I onda smo mi to, neki su negodovali, neki jesu, neki nisu, međutim onda se počela voditi peticija, se praviti da se to zabrani skroz. Ta jedna strana peticija je se napravila, međutim ima ljudi koji znači ne misle isto tako, koji su za da se napravi to, jer oni garanciju daju, ako se bilo šta desi, da će dati vodovod, da će se riješiti to, sve garanciju oni imaju i sada daju to. U dijelu peticije mještana koji su protiv bušenja navodi se između ostalog. Nakon lobiranja određenih moćnika iz Republike Hrvatske, vlada Herceg-Bosanske županije naprasno mijenja svoj stav. Nezvanično saznajemo da je ključni među moćnicima hrvatski šef diplomatije Gordan Grlić Radman, koji je preko nekih lokalnih župnika, navodno, ucjenjivao njihove župe i mještane sredstvima koje susjedna Hrvatska izdvaja za Hrvate van granica domovine, te da su župe čiji su mještani protiv radova već na svojoj koži osjetile rezultat prijetnji, tako što mjesecima nisu dobijali pomenuta sredstva. Teško je povjerovati da se Grlić Radman ovako jasno i konkretno angažovao samo zbog mineralnih voda ovog dijela BiH, a da tu ne postoji nešto vrijednije, uran, na primjer.